Država brine o mladima i stvara uslove za njihov ostanak u zemlji. Ali još važnije što stvara uslove za povratak mladih. Zajedno sa mladima hoćemo da stvaramo uslove za život i rad mladih u njihovim gradovima i da podržimo aktivnije uključivanje mladih u društveni život. Pokrenuti su mnogi projekti koji su za cilj imali praksu i zapošljavanje mladih. Država će u narednom periodu stvarati uslove i prilike za podršku mladima. Ponosni smo na rezultate. Želimo još više da unapređujemo našu zemlju, da još više ulažemo u Srbiju, da je gradimo, razvijamo, da idemo još sigurnijim korakom ka budućnosti. Sada je taj prelomni trenutak, kada ne možemo da dozvolimo da sve ovo bude uzalud. Zbog naše Srbije, zbog budućih generacija. Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane.